Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Čubrilović razgovarao je s načelnikom Sokoca Milovanom Bjelicom i predstavnicima grada Istočno Sarajevo o razvoju putne infrastrukture. Posebna pažnja posvećena je izgradnji treće saobraćajne trake preko Ravne Romanije. Treća traka preko Romanije je neophodnost i prioritet kada je riječ o razvoju putne infrastrukture u ovom dijelu Srpske, istaknuto je na sastanku, a prvi koraci ka realizaciji ovog projekta mogli bi uskoro da ugledaju svjetlo dana. Ministra sam upoznao, da sam se obratio direktoru Direkcije za puteve Republike Srpske da se uđe u izradu projektne dokumentacije za treću traku preko Romanije i nadam se da će i taj dokumentacija biti dostupna sigurno u jednom razumnom roku. Sa svim planovima sam upoznao ministra, dobili smo tu podršku što se tiče ministarstva i dogovorili smo se o narednim koracima. Počelo se, kao što reče načelnik, sa mrtve tačke. Vjerujem da ćemo to ubrzo privesti kraju i dovesti se u poziciju da možemo da pristupimo radovima. Mislim da imaju realni izgledi, o tim izgledima smo i danas govorili, ali po završetku tog projekta realnost je takva da možemo da počnemo sa izvođenjem radova na izgradnji te treće trake. Razgovarano je i o drugim infrastrukturnim projektima koji su u prethodnom periodu realizovani na području ove opštine. Imali smo u to vrijeme veliko razumijevanje i značajnu podršku i pomoć realizaciji naših projekata koji su bili neophodni da bi se smjestilo i stanovništvo koje je izašlo iz Sarajeva. To je naselje Skolačkih njiva, a tamo je locirano i tamo je uspostavljeno i Srpsko vojničko groblje Novi Zejtinlik i tamo smo uradili putne komunikacije. Posljednje što je sada surađeno, zahvaljujući sam Ministarstvu saobraćaja i veza, je uređenje kruga Doma zdravlja. Ministru Čubriloviću uručena je i zlatna plaketa opštine Sokolac.